Krajem mjeseca maja mjesna zajednica Raduša organizovala izlazak na kvotu Bezimeni Vis, koja je u vrijeme agresije na Bosnu i Hercegovinu od 1992. do 1995. godine bila od izuzetnog značaja za Tešenski kraj. Građani ove mjesne zajednice već je duži niz godina redovno organizuju izlazak na objekte Lipe, Bezimeni Vis ili Husar, gdje uz čas historije obilazi ratne linije odbrane. Objekate Bezimeni Vis držali su neprijateljske snage Vojske Republike Srpske, sa kojeg su redovno granatirali grad Tešanj, Tešensku bolnicu i industrijsku zonu. Znači, ovo je kvota 620 metara, a na ovom platou je neprijatelj postavio tri jaka oruđa, artiljerijska oruđa, znači ZIS, B1 i tank T-34, koji je povremeno izlazio, znači napravimo je dva vatrena položaja, izlazio je tu koje je po gradu, a onda se povlačio na mjesta koja je već iskopao u sebi. Znači, B1 je svaki dan mogao da gađa, imao je optičku vidljivost prema gradu Tešnju, bolnicu je ko nadlanu imao i to je i koristio. Često je udarao po bolnici, udarao je po gradu i znamo koliko nam je žrtava nanio našto u dijelu, znači Krndije, u dijelu industrijske zone gdje on vidi odavde svaku fabriku, bolnicu, gradinu, malte ne, kompletnu općinu s ovog terena vidi. Nije vidljivost dobra, nadam se da će biti prilike da vi to snimite. Znači, odavde se vidi i stanari i kompletna općina Tešanj. Vegetacija je znači takva pa se sad slabo vidi, a inače onaj neprijatelj je prije, znači na 2 godine izvršio sječu drveća i stvorio pretpostavke, znači znao je, znači planirana je agresija na Bosnu i Hercegovini, to se dokazalo i mnogi prije mene su to zaključili, znači izvršili su sječu šume i na Zmajevcu i na Bezmenom Visu, tako su iskopali rove, pripremili se, a onda im je lako bilo, poznavajući koliku su moć imali i artiljerijsku i pješadiju i da su imali naoružanje. Mi smo goloruki izašli na ovo postojeće. Nakon toga mi smo uvidjeli koliko nam stvara problem ovaj objekat. I onda je došlo znači, do usaglašavanja na nivou divizije, naravno tad je bio OG-7 Jug, došlo se da se mora ovaj objekat uzeti po svaku cijenu i Zmajevac, jer više nismo mogli da trpimo stalne napade artiljerijske, jednostavno nisu mogli više živjeti u Tešnju. Cilj obilježavanja značajnih datuma i posjeta ratnim linijama odbrane je evociranje uspomena na ono što se dešavalo u odbrambeno-oslobodilačkom ratu od 1992. do 1995. godine, te posjećanje na značaj ovih geografskih objekata sa kojih je svakodnevno vrebala opasnost za stanovništvo Tešenskog kraja. Druženja na ovom objektu koji je imao strateški značaj, znači više od taktičkog iznad neprijateljske snage do njegovog oslobađanja, onda potom za naše snage, snage one naši jedinica. Bezmeni Vis je na izuzetno brdovitom zemljištu, na strateškom mjestu, bilo je teško do njega i doći, čak i zviđanjem, a pogotovo bilo ga teško osloboditi, jer odavde je neprijatelj gađao grad Tešanj, gađao ratnu bolnicu, gađao je naseljena mjesta. Odlukom općinskog vijeća o obilježavanju značajnih datuma, općina Tešanj podržava, pomaže i postiče mjesne zajednice na obilježavanje značajnih datuma, pri čemu posebnu važnost imaju kvote i linije odbrane na kojima su naši borci branili Tešanjski kraj i Bosnu i Hercegovinu. To se već stalo kao ozbiljna praksa, dakle samo na Crni Vrh već 12 godina zaredom izlazi. Redovno smo podrška, dakle glavni financijeri, a naravno to dobrim dijelom zavisi i potpomažu veliki broj aktivista i veliki broj članova organa mjesnih zajednica. Smatram ovo važnom aktivnošću i iz godine u godinu se može vidjeti da je sve više mladih ljudi koji nisu upamtili taj period, ali dolaze da vide, da na najdirektniji način upoznaju ono što su njihovi roditelji i njihova rodbina prošla. Kvota Bezimeni Vis je odlukom komande operativne grupe 7 Jug oslobođena u združenoj akciji 22. maja 1994. godine zajedno sa oslobađanjem objekta Zmajevac, Jasikova Ravan i drugih ratnih linija koje su držale neprijateljske snage. U čast svima koji su učestvovali u odbrani ovih prostora, posebno boraca koji su ostavili svoje živote na ovim lokalitetima, mjesna zajednica Raduša je uz dobru volju i angažman mještana te uz podršku općine Tešanj sagradila i
spomen obilježje. Prolazeći ovim terenima i evocirajući uspomene na sva dešavanja, ta ratna i koliko je značio ovaj objekat, došli smo do nekakvih ideja da uradimo neko spomen obilježje. Nismo mi na početku mislili da je to ove veličine te veličine i tog kvaliteta biti. Mislili smo nešto eto ko kamen, pa da se može posjetiti, prouči Fatiha onim koji dadoše živote na ovim prostorima, a ima i dosta. Ovo su najviše izgradili ovi patriote, ovi momci, mještani, pomogle su i neki drugi, općina Tešanj, ali najviše ovdje je puno, ova investicija oko 100.000 maraka. Međutim, onaj nije tu... Mi smo takvi, skromni smo, zadovoljava se, ko pomogne, pomogne, ko ne zamjerimo nikom, koliko je ko mogao učestvovati, a najvećim dijelom smo, znači, mještani, borci, nasljednici, naši sinovi, naša djeca, evo možete i vidjeti, znači, davali su maksimum o sebe, radili su svaki dan i najviše se uradilo u vrijeme korone, kad nije se moglo ništa drugo, onda smo mi, čak sam dobio ponekad i kritike da puno ljudi skupljam na jedno mjesto, ali ne mogu im ja rad pola kad svi hoće da rade. I to je onaj, primijetio, kogod je ovdje dolazio za vrijeme izgradnje ovog spomenog obilježja, pa se pitali, pa kako, kaže, neće za pare, hoće džaba doći. E to smo mi. Iz godine u godinu posjećenost ratnim linijama odbrane sve je veća, a ono što je najvažnije da je sve više mladih, učenika osnovnih i srednjih škola i studenata koji se rado pridruže ovom pohodu. Uvijek je to prilika da se održi historijski čas i da se svi skupa prisjeti onoga što se u ratnom periodu dešavalo, kao i da se oda dužna počast borcima koji su dali živote za odbranu Bosne i Hercegovine. Vidio sam danas ovdje mnogo omladine, mnogo djece, osnovaca, srednjoškolaca pa i studenata i to je ono što čovjeka onaj čini radosnim, što imponuje, što daje nadu, jel, da se ovo nadgrađuje i da ako Bog da sa ovim ljudima, sa ovim entuzijazmom i sa ovim načinom i ovim pristupom obilježavanja značajnih datuma, značajnih objekata, ako Bog da ona ima veliku svoju svrsishodnost. Na kvoti Bezimeni Vis organizovano je zaista lijepo druženje. Odazvali su se mnogobrojni građani, predstavnici udruženja, ratni veterani i njihovi komandanti. Općinski načelnik sa saradnicima te gosti iz Sarajevskih ratnih brigada, predstavnik udruženja druge viteške motorizovane brigade Novi Grad, te predstavnik udruženja četvrte motorizovane brigade Iliđa. Mi smo smatrali Sarajevo najteže ratište, Žuč i ostala te kvote u odbrani grada Sarajeva. Ali kad smo mi počeli druženja sa viteškim brigadama od Bihaća, Bužima i dalje Tuzle, Sapne, pa vidjeli smo da je svima bilo teško. Tako da nema tog tasa ni vaga koja to može izvagati kome je bilo teže. Pogotovo jer mi smo obišli ovu zonu, ove dvije vaše viteške brigade ovdje i vidimo koliko je to bilo teško da se sačuvaju i da se zadrže ova slobodna teritorija i da se oslobodi ta teritorija koja je već bila okupirana. Pa ovo je veoma bitno da se prenosi na mlade i da mi pokažemo da smo se stvarno branili, jer mi imamo slučajeve da mnogi naši ljudi su nastradali i za te zločine niko nikada nije sa druge strane odgovarao. A nas, da kažem, na neki način proganjaju za to što smo se branili, što smo branili svoju domovinu, svoj toprak i što je rekla ona Nana u Srebrenici, zemlja natopljena vodom je blato, a zemlja natopljena krlju je domovina. Sve ovo što radimo, što se okupljamo, što se družimo, što pomaže jednim drugima, pružamo podršku u njihovom radu kao viteške brigade, a i ostale brigade, želimo da se ovo prenese na mlade. I na ovom skupu evocirane su uspomene na najteže dane agresije na Bosnu i Hercegovinu, na stradanja i granatiranja, pri čemu je živote izgubilo mnogo građana Tešnja. Ostali smo ponosni i uzdignute glave jer smo branili svoj toprak, svoj prag i svoje porodice. Naša domovina je Bosna i Hercegovina i mi druge domovine nemamo. Poručeno je sa skupa na kojem je nakon obilaska linija odbrane druženje nastavljeno uz vojnički grah.